Ovogodišnji učesnici Marša mira Srebrenica Odžak-Vukovar na put od 340 km planiraju krenuti u nedjelju 11. novembra iz Memorijalnog centra Potočari u Srebrenici. U Vukovar bi trebali stići 18. novembra. Među učesnicima su i oni koji su preživjeli genocid u Srebrenici. Vukovar i Srebrenica imaju zajedničku tugu, zajednički haos koji je zadesio, da su izginuli nevini ljudi i djeca i stari i mladi. I zato sam odlučio da idem za Vukovar. Nosilac aktivnosti oko marša je koordinacija boračkih udruženja Tuzlanskog kantona. S tim da će na sam dan obilježavanja žrtve Vukovara u nedjelju 18. novembra doći određen broj pripadnika boračke populacije iz Podrinja, da se priključi nama i da zajednički odamo počast šetnjom od bolnice Vukovar do groblja na kojem su pokopane žrtve Vukovara. Sam prolaz od Srebrenice do Vukovara ne može da zaobiđe Tuzlanski kanton i mi kao boračke organizacije zajedno sa svojim nižim nivoima organizacijama uzimamo učešće u svemu ovome. Marš mira Srebrenica Odžak-Vukovar ima i značaj u povezivanju ovih gradova kao i odavanju počasti žrtvama svih zločina na ovim prostorima.